U 13. hadisu kaže autor Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala an Ebi Hamzete Anas ibn Malikin radijallahu anh khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Dakle, kaže, prenosi se od Ebu Hamze Anasa ibn Malika radijallahu anh, sluge Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallame, da je rekao vjerovjesnik alaihi salatu wasalam, niko od vas neće vjerovati sve dok ne bude želio svome bratu ono što želi i sebi. Prenosi se od Ebu Hamze, Enesa ibn Malika, radijallahu an, sluge Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallame, da je vjerovjesnik alaihi salatu wasalam rekao, niko od vas neće vjerovati sve dok ne bude želio svome bratu ono što želi i sebi. I hadis bilježi, kako je rekao Imam Nevi, hadis bilježe Buharija i Muslim. U proteklih 12 hadisa nije se spominjao ovaj prenosilac, dakle ovaj ashab. On je Enes ibn Malik, radijallahu ta'ala. Kako kaže, bio mu je nadimak, evo kunija, Ebu Hamza. Enes ibn Malik radijallahu ta'ala jedan je također od posebnih ashaba Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Po dolasku u Medinu, kada je Allahov poslanik alihi salatu wasalam učinio hidžru u Medinu, odmah, dakle, nakon što je stigao u Medinu, Enesova majka, dakle, majka ovog prenosioca, došla je vjerovjesniku sallallahu alihi wasalame. Dakle, Enesova majka, poznata kao Ummu Sulejme, dovela je Enesa do vjerovjesnika sallallahu alihi wasallame i rekla da tada od prvoga dana Enes će ga služiti. Zato kaže ovdje, spominje Imam An-Nawawi njegovu prepoznatljivu karakteristiku, odliku ovoga ashaba Enesa, hadimu Rasulillah. Dakle, sluga Allahovog poslanika sallallahu alihi wasallam. Pa on, Enes, od prvog dana boravka vjerovjesnika alihi salocam u Medini do njegove smrti služio ga Enes. Bio je uz njega. Što je rezultiralo također ogromnim brojem hadisa da je prenio. Enes, dakle, bio je jedan od najčešćih sluga, dakle, onih koji su služili Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. I to je, dakle, bila počast, šeref da se služi vjerovjesnik alihi salatu wasalam. Mnogi, dakle, kao što je poznato, u to vrijeme bilo je robova, mnoge robove vjernici su oslobađali, supruge Allahovog poslanika alihi salatu wasalam su oslobađale, pa su im uvjetovale da služe poslanika alihi salatu wasalam nakon oslobađanja. Pa bi govorili, vi da nam to i niste uvjetovali, mi bismo to radili. Zar ima, dakle, nešto bolje, nešto, dakle, časnije od služenja vjerovjesnika alihi salocom? Zar neko da kada postane vjernik, postane musliman, zar da ide iz Medine, je li od vjerovjesnika alihi salocom? Ne. Pa su govorili da nam to i ne uvjetujete, mi bismo njega služili. Međutim, dakle, između svih tih, Enes radijallahu ta'ala je bio poseban, dakle, poseban od 10. svoje godine, sve do smrti poslanika alihi salocam, dakle, 10 godina ga je služio. Pa spominju se brojni, dakle, hadisi o ponašanju Allahovog poslanika alihi salocam, njih uglavnom prenosi Enes ibn Malik. Pa jedan od hadisa jeste, dakle, u kojima kaže, služio sam vjerovjesnika sallallahu alihi wasallam 10 godina. Nikada za tih 10 godina nije mi rekao, o Enese, zašto si to uradio tako? Zašto nisi uradio ovako? Zašto si to uradio? Zašto nisi uradio drugo? Kaže, služio sam ga 10 godina, nikad nisam čuo te riječi. Kaže, znao me je poslati radi neke potrebe da ispunim, završim neku potrebu, pa bi ja, dakle, dijete 10 godina, pa bi ja, kaže, u putu i zaboravio. Zašto me je poslao? Zbog čega me je poslao? Isvratio bi se s djecom, igrao bi se s djecom. Pa bi začuo njegov glas iza mojih leđa. O, Enese, nisam te poslao tu. A zvao ga je često dvouhi.
Ha? Šalio se s njim vjerovjesnik alejhi selam, pa ga zvao Dvouhi. Vodio bi ga sa sobom, dakle, poznato vam je, bitka na Bedru je bila odmah druge godine po hidžri, jel tako, prva bitka muslimana. Poveo ga je sa sobom vjerovjesnik alejhi selam u bitku na Bedru, iako je bio dječačić, imao 12 godina. Dakle, to je njegova posebna karakteristika. Služio je Allahovog poslanika alejhi selam, malte ne bio nerazdvojiv od njega. I što je također rezultiralo, pored broja hadisa, prenio je, jer sam li rekao, 2286 hadisa zabilježeno je preko Enesa ibn Malika u hadijskim zbirkama, 2286. Osim toga, dakle, nalikovao je mnogo vjerovjesniku alihi salucam po pitanju ibadeta, naročito po pitanju namaza. Klanjao je kako je klanjao vjerovjesnik alejhi selam. Ashabi govorili, ko želi jeli da se upozna s načinom klanjanja kako je klanjao Allahov poslanik alejhi selam, neka prati Enesa ibn Malika, pa kažu da bi znao oduljivati sa kijamom, sa rukuom, sa seđdom, znao toliko dugo klanjati da bi mu skoro kao i vjerovjesniku alejhi selam počele pucati pete od dugog stojanja. Nakon smrti Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, dakle u Medini, iselio se iz Medine Enes ibn Malik, otišao je u Basru i u Basri je i umro i kaže se da je to bio zadnji ashab od svih ashaba koji su stanovali u Basri, zadnji ashab koji je umro. Dakle, svi ashabi prije njega koji su stanovali također u Basri su umrli, a Enes ibn Malik je ostao zadnji umro i živio je dugo. Umro je 93. godine po hidžri. Kada je došao vjerovjesnik alejhi selam u Medinu, dakle kad se desila hidžra, imao je 10 godina. A preselio je 93. godine, dakle preko 100 godina, 103 godine, čak neki spominju da imao i više. Dugo živio. Kada ga je majka Umu Sulejm dovela do vjerovjesnika alejhi selam tog prvog dana, Allahov poslanik alejhi selam nakon što je čuo da će to biti njegov sluga, onaj ko će ga služiti, ko će mu hizmetiti, pomagati i slično, proučio je dovu za njega. Proučio je vjerovjesnik alejhi selam dovu za njega, pa je u dovi zamolio Allaha subhanahu wa ta'ala da mu da bereketa u njegovom životu, u njegovom imetku i da ga uvede u džennet. Da mu da bereketa u njegovom životu, u njegovom imetku i da ga uvede u džennet. Pa bi Enes, radijallahu ta'ala, govorio, dvoje sam doživio, a nadam se trećem. Za života je govorio, dvoje sam doživio. Pa je, pogledaj koliko, živio preko 100 godina. Dao mu Allah bereketa u životu. I dao mu bereketa u imetku. Spominje se da njemu, samo njemu, Enesu, Allah najbolje zna, zbog te dove vjerovjesnikove, alihi salocam, njemu, Enesu, dva puta godišnje je rađala zemlja. Dva puta godišnje, normalno. Svi ubiremo i ubirali su i ubiraće jedan put, ljetinu. Enes ibn Malik dva puta. Imao je mnogo djece. Kad se čuje podatak neki, kažu nemoguće. Uglavnom, spominje se u njegovoj biografiji da je ukopao 125 djece. Za njegovog života njegove djece je umrlo. U ovakvoj epidemiji, kažu epidemija kod nas, pandemija, umrlo mu je 30 djece u jednoj godini. Neki kažu 40. Dakle, 30 ili 40 djece mu je umrlo jedne godine od pandemije, od epidemije. Pa bi govorio, dvoje sam doživio i nadam se trećem da me Allah uvede i u džennet. Poslanik alejhi selam je dovio za troje, dvoje sam doživio, dvoje Allah uslišao, pa se nadam i trećem.